Izložbom likovnih radova nastalih na radionicama održanim u prihvatnim centrima za migrante završen je projekat pod nazivom Povećanje nivoa tolerancije između migrantske populacije i domicilnog stanovništva kroz likovno izražavanje. Ovaj projekat realizovalo je Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva iz Šida uz finansijsku podršku Komesarijata za izbjeglice i migracije. Radionice su bile održane tokom prethodna tri mjeseca u prostorijama prihvatnih centara Adaševci i Principovac sa ciljem povećanja tolerancije, međusobne saradnje, upoznavanja i komunikacije kroz umjetnost. Nakon tri mjeseca rada tih likovnih radionica, održanih 26 likovnih radionica na prihvatnim centrima Adaševci i Principovac, nastalo je negdje oko 80 radova koji su ovaj put izloženi ovdje na završnoj manifestaciji tog projekta, jer na ovaj način završavamo projekat i se nadamo da ćemo u narednom periodu zajedno sa komesarijatom napraviti iskorak u ovom projektu u smislu spajanja rada između dece lokalnog stanovništva i dece iz prihvatnih centara. Na taj način će imati pun svoj smisao naziv projekta, a to je povećanje nivoa tolerancije između migrantske populacije i domicilnog stanovništva kroz likovno izražavanje. Radionicu koja je za kratko vrijeme postalo mjesto okupljanja dece, mladih i odraslih vodio je Miljan Torma, profesor likovne umjetnosti, a prijatna atmosfera bila je način da se kvalitetno i kreativno ispuni slobodno vrijeme i uz šarenu paletu unesu boje u sivu svakodnevicu migranata. Srećna sam što sam ovdje. Ovo je lepo iskustvo za nas. Imali smo dovoljno vremena da naše misli i osjećanja prenesemo na crtež. U početku nije izgledalo najbolje, ali već narednih časova zajedničke trenutke smo lepše provodili. Srećni smo i ova izložba nam je veoma važna, jer nam to pokazuje da nam se ovdje u Srbiji poklanja pažnja dok u Iranu nismo bili važni. Zahvaljujem se srpskom narodu i Miljanu jer je bio dobar nastavnik. Izloženo je više od 80 crteža koji su većinom slikani tehnikom tempera i grafika i dela su pojedinaca, ali i grupa omladinaca.